Poštovanje dame i gospodo, u ovom tutorialu pričamo o metodu overloadingu. Šta je to praktično rečeno? Pa imamo metodu sa istim imenom koja radi sa različitim data type-ovima. Ajde da to uradimo, da ne objašnjavam mnogo teorijski, kažemo public static integer, pošto ćemo raditi i sa stringovima i sa karakterima, nek se zove same name. Šta god da stavite ovdje za naziv metode nije bitno, bitno je samo da to ponavljate kod drugih funkcija koje ćemo kreirati. I šta se dešava, uzimamo neki integer x i integer y i poslije ćemo samo da radimo return zbira. Return x plus y, prosta stvar, poziv je, će biti odrađen bez problema, system out, print linija, zovnemo tu metodu, same name, prosledimo 5 i 10, ili što vam padne na pamet, i dobit ćemo 15 očekivano dole u rezultatu. Međutim, ovo je sve super, ali šta se desi ako vama treba također konkatenacija stringova ili karaktera? Ok, mi možemo da napišemo neku funkciju sa različitim imenom, ali možemo i ovo da iskoristimo. Sada, ako koristim string, string 1, ovdje, i nešto sa desne strane, onda ćemo imati problem. Zato što nemamo funkciju, to je metodu koja rešava taj problem. Znači imat ćemo problem, kaže same int int, traži dva integera, mi smo dali dva stringa. Znači ne može ovako. Ok, vratit ćemo se na normalu, prosledit ćemo samo brojeve, sad će ovo biti cool, a dole ćemo napraviti metodu sa istim imenom, public static, samo ovog puta data type je string, ok, same name, znači same name, dva stringa se uzimaju, string neki x i string neki y, i dole ćemo raditi return, isto konkatenacije, return x plus nešto malo space-a plus y. I sada dole, kada vršimo poziv, sve će biti ok. To jest, program će prepoznati šta treba gore da pozove da ne bi došlo do greške. Koju od ovih implementacija? Da li ovu opciju ili ovu opciju? Preko specifičnih data type-ova. Znači sad kažemo nešto i sa desne strane nešto. Broj 2. I sad će sve biti ok. Automatski će biti prepoznato šta od gore treba da se aktivira. Znači ovo radi. To je sa karakterima. Ajde da probamo, u stvari ne karakter nego neki malo precizniji brojevi. Kažemo public static double same name, prosledit ćemo dva double-a, double x i double y, ok, i radit ćemo također zbir, return x plus y. Znači operacije su ili iste ili slične gore, samo su data type-ovi različiti. Dole možemo reći, pošto imamo sad ovu implementaciju, bez ikakvih problema, u stvari ajde da iskopiramo ovo, da vam ne oduzimam vreme, sad možemo reći kao 10.534 plus, na primjer, 15.556. I dobit ćemo korektan rezultat. Znači nećemo imati grešku. 26.09, iako izvadite kalkulator, vidjet ćete da je ovaj rezultat korektan. U stvari, ajde to da odradimo. Calc, gdje mi je monitor, ovaj kalkulator. Šta sam rekao, 10.534 plus 15.556 i evo ga, 26.09, to je tačno. Znači nije bilo nikakvog zaokruživanja na iznad, na manji broj, na viši broj, odrađeno je sve dosta precizno preko double data type. Međutim, da nismo imali ovu metodu, evo stavit ću je u komentar, onda ovo dole bi rezultiralo u problemu. Da vidimo. Evo ga, imamo problem. I šta kaže da je problem? Na liniji 19, evo linija 19. Int int se očekuje. Zašto? Zato što je aktivirano ovo gore, a mi smo dali double double. Znači, program je prepoznao da ne može ništa od gore da koristi i jednostavno kaže nam treba mi neka metoda koja radi sa tim i tim data type-om. Mi smo prosledili double double, znači ovo sad ne može da radi, iako je program učinio sve što je mogao da nađe naziv metode, to jest istu metodu koja radi sa približnim data type-om. Vidite, int int, nije pisalo string string.
Ok, to je to, mislim, prosta stvar, ne može prostiti od ovog. U svakom slučaju, nećete ovo mnogo da koristite, mislim, zavisi šta radite, ali čisto da znate da je metod overloading proces prelepljivanja, to jest automatske detekcije metode sa istim imenom koja će raditi sa određenim data type-om. Znači, radi se, recimo, kao o automatskoj detekciji, šta treba od gore da se koristi da bi dole sve bilo ok. Dobro, da vidimo šta radimo u sljedećem tutorialu. Dajem je next. Po sljedećem tutorialu, da, krećemo konačno sa objektno orijentisanim tutorialima. Krećemo u priču o klasama i objektima. Mnogo prosta stvar, neki ljudi komplikuju to, ali veoma prosta situacija. Hvala na gledanju i vidimo se za koji minut. Ćao!